Učenica 4.2 odeljenja Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić iz Stare Pazove Danijela Pavlović osvojila je drugo mesto na nedavno održanom 30. republičkom takmičenju iz poslovne informatike. Njen mentor je bila profesorka Milica Narančić, a takmičenje je održano u drugoj ekonomskoj školi u Beogradu. Ovim plasmanom stekla je pravo direktnog upisa na Ekonomski fakultet u Beogradu, gde planira da nastavi školovanje. Takmičenje u principu nije bilo toliko teško, bilo je, ja mislim, lakše u odnosu na prethodne godine. Zadovoljna sam svojim rezultatom za drugo mesto, nisam se nadala, tako mi je bilo iznenađenje, a i super je nagrada od Ekonomskog fakulteta u Beogradu, dobili smo nagradu da možemo da se upišemo direktno na fakultet bez polaganja prijemnog ispita i mnogobrojni fakulteti su učestvovali u tome i dobijali smo nagrade za to. Katarina Gubečka, učenica 4.4, osvojila je treće mesto na republičkom takmičenju iz principa ekonomije. Njen mentor je bila profesorka Irena Grabovica, a takmičenje je organizovano po prvi put za učenike ekonomskih škola. Imala je visok plasman i na takmičenju iz preduzetništva i hoće da upiše ekonomski fakultet, na kojem također, zahvaljujući ovoj nagradi, ne mora da polaže prijemni ispit. Takmičenje se održalo u Inđiji, trajalo je 2 dana, smo bili tamo, imali smo mali obilazak grada Inđije, a onda smo imali samo takmičenje. Ja sam principe ekonomije učila u prvoj i drugoj godini, a sad sam samo ponavljala više, najviše se tražila teorija. Vladimir Marinkov, direktor škole, uz čestitke ovim učenicama i njihovim mentorkama, kaže da školsku godinu završavaju veoma uspešno. Imali smo i takmičenje iz preduzetništva, gde su učenici prvog razreda ove godine učenici prvog razreda učestvuju, odnosno učenici prvog razreda srednje škole i osmog razreda osnovne škole, i tu su naši učenici osvojili treće mesto. Zatim imali su, pošto smo ekonomska škola, pa onda pored toga smo učestvovali na takmičenju studije slučaj iz ekonomije na Univerzitetu u Singidunum. Tu su učenici osvojili četvrto mesto. Mentorim je bila profesorka Tanja Baljak, a učenici koji su učestvovali su Popović Aleksandar, Tatjana Dragić i Stojković Anđela. Svi su oni učenici trećeg razreda. Na takmičenju Visoke škole modernog biznisa iz Beograda učenici završnog razreda Miloš Kapetanović, David Dragić i Danijela Pavlović su osvojili četvrto mesto, a talentovani učenici prvog razreda su se sa obuke u Andrevlju vratili sa prvom nagradom za himnu Andrevlja. Uspehe su nizali i na sportskim terenima, u fudbalu i rukometu.